20 zamenika ambasadora evropskih država u delegaciji koju je predvodila Mateja Norčić-Štamcar, zamenica šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, posetilo je opštinu Paraćin u okviru obilaska i poseta opštinama u Srbiji u kojima Evropska unija finansira projekte. Nakon sastanka sa predsjednikom opštine Sašom Paunovićem, na kojome je razgovarano o razvojnim prioritetima i potrebama, usledio je obilazak industrijske zone Zmić, čije je infrastrukturno opremanje podržala Evropska unija, kako bi se unapredili uslovi za nove investicije, kao i poseta preduzeću Natura Gusto, koje je uz bespovratna sredstva Evropske unije nabavilo novu opremu u okviru podrške mikro i malim preduzećima i konkurentnosti lokalne privrede. Ovde smo zbog toga što je Evropska unija pružila podršku izgradnje infrastrukture u industrijskoj zoni Zmiču Paraćinu sa nekih 300.000 evra, uz učešće opštine naravno. Izgradili smo novu saobraćajnicu, otvorili novi blok parcela, a to smo učinili zbog toga što je svo zemljište opremljeno infrastrukturom u industrijskoj zoni prodato već kupcima koji, dakle, grade objekte ovde u zoni, vidimo jedan od tih objekata, ili su ih već izgradili. Imamo 20 kupaca zemljišta, 3 rešenja o prodaji danas idu na sednicu Skupštine, što znači da smo prodali svo infrastrukturno opremljeno zemljište do izgradnje ove saobraćajnice. Sada otvaramo novi blok parcela, a u okviru postojećeg zemljišta gradit ćemo industrijski park za švedsku kompaniju Remaster, po pismo namerama koje su oni nama uputili, gde očekujemo da u narednim godinama u tom industrijskom parku posao nađe, kako su oni rekli, do 1000 radnika uz ovih postojećih 20 malih kompanija koje će ovde rade i nove kupce koje čekaju preparcelaciju da bi kupili zemljište i izgradili, dakle, svoja postrojenja u zoni. Očekujem da u narednih 5 do 6 godina uz Remaster imamo i nekih 30 do 40 malih i srednjih kompanija na opštinskom zemljištu i da onda idemo dalje u širenje zone i na zemljište koje je u rukama privatnih vlasnika ovog trenutka. Na pitanje novinara koliko je država pomogla u ovoj oblasti, predsjednik opštine Paraćin je odgovorio. Što se tiče izgradnje infrastrukture, u ovom trenutku, dakle, za ovaj projekat nismo imali državnu pomoć. Bilo je u prošlosti i tokom, dakle, čitavih tih 10 godina izgradnje infrastrukture u industrijskoj zoni, dakle, i državne pomoći za trafostanice, za neke delove infrastrukture, ali ova pojedinačna pomoć Evropske unije sada po vrednosti prevazilazi ono što smo ranije dobili od države, dakle, kao učešće za izgradnju objekata infrastrukture u industrijskoj zoni. Zamenica šefa delegacije Evropske unije u Srbiji kaže da su utisci iz Paraćinske opštine veoma pozitivni i uputila je poziv ovom prilikom paraćinskim preduzetnicima da apliciraju za sredstva u novom tenderu koji je u toku. Srbija je na putu ka Evropskoj uniji i u biti najviše 60% projekta i 60% novca koji ide za projekte Evropske unije se upravo implementira na lokalnom nivoju. Mislimo da je Paraćin jedan lepi primer gde se ta implementacija dešava. Videli smo primer, rekao je gradonačelnik, infrastruktura, škole. Mislim da smo pokazali jako lepu solidarnost 2014. godine kada su bile poplave i pomogli smo vam na sanaciji toga. A danas smo tu zbog toga da smo videli i jedan lep primer malog preduzeća koje je dobilo jedan grant za prehrambenu industriju i koje mislimo da je napravio jednu lepu priču iz jednog od naših takozvanih EU-PRO projekta. I sada bih iskoristila ovu priliku da najavim da je u toku drugi grant za ta isti projekat u pitanju 2,5 miliona eura. Takođe za mala i za srednja preduzeća, za mlade ljude koji imaju dobru ideju, koji hoće da počnu svoj posao ili za one koji žele da zamene neke od svojih oprema i tako. Taj tender je otvoren do 10. novembra, tako da vas sve stvarno pozivam da se prijavite. Opština Paraćin je ovom prilikom uručila zahvalnicu delegaciji Evropske unije u Srbiji za uspešnu saradnju u okviru realizacije projekata koje Evropska unija finansira u Paraćinu.